U okviru dana otvorenih vrata u regionalnoj privrednoj komori Kruševac, preduzetnici i drugi privredni subjekti imali su priliku da razgovaraju sa inspektorima tržišne, radne, sanitarne, poljoprivredne i turističke inspekcije, diskutuju o problemima u svom poslovanju i dobiju pojašnjenja, savete i preporuke za poštovanje zakona i otklanjanje eventualnih propusta u radu. Privredna komora Kruševac u saradnji sa Rasinskim upravnim okrugom započela je još 2017. godine aktivnost organizovanja dana otvorenih vrata za privrednike i preduzetnike Rasinskog okruga. Cilj ovog događaja, to jest ovih susreta, je pre svega da privrednicima kažemo da su sve službe na raspolaganju i u funkciji stvaranja što boljeg ambijenta u Rasinskom okrugu i u Kruševicu i da damo podršku njihovom poslovanju. Današnji dan otvorenih vrata fokus će biti organizovan u saradnji sa tržišnom inspekcijom koja će predstaviti novine zakona o trgovini, znači šta je to doneo novi zakon o trgovini, a pre svega se odnosi na označavanje robe na malo čitljivim, mašinskim čitljivim oznakama. Naravno i sve ostale inspekcijske službe kao i privredna komora biće na raspolaganju svim privrednicima za otvorena pitanja, a inspektori će davati znači savete i preporuke u primjeni zakona, znači i davaće sve znači instrukcije koje se tiču kako bi privrednici unapredili znači svoje poslovanje i došli do odgovora na određena pitanja. Dan otvorenih vrata Regionalna privredna komora Kruševac, Privredna komora Srbije organizuje jednom kvartalno sa ciljem da preduzetnici i privredni subjekti stupe u direktnu komunikaciju sa relevantnim službama i dobiju informacije koje se tiču zakonskih propisa i novina.